Ljetni raspust je, osim za odmor i punjenje baterije, idealno vrijeme i za sumiranje rezultata, a upravo je to povod što smo ovog jutra u goste pozvali pedagoškinju i učenike prve srednje stručne škole. Sa mnom ovog jutra su Marija Draganić i učenici Anđela Tomić i Petar Milotović. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas našli. Evo na početku razgovora da čujemo šta je to obilježilo ovu godinu. Dakle, uspješno je završen još jedan razred, još jedna godina. Po čemu će se razlikovati od prethodnih? Da, kako ste rekli Majo, uspješno je završena zaista i ova nastavna godina u prvoj srednjoj stručnoj školi. Imali smo niz aktivnosti koje su zaista obilježile ovu godinu na pravi način. Evo sad ću krenuti od početka, sjetit ću se nekih aktivnosti, nadam se svih, samo da nešto unaprijed se izvinjavam ako nešto zaboravim. Imali smo već početkom godine nastavne, imali smo sajam preduzetništva koji se održao u Delti i bio je zaista zapažen i uspješan. Taj sajam pripremali su naši učenici zajedno sa svojim profesorima. Profesorima iz aktiva crnogorskog, srpskog, bosanskog, hrvatskog jezika i književnosti, Rijetom Lakićević, našom bibliotekarkom. Zatim profesoricama Biljanom Stojanovski, Jasnom Pedović, Dragicom Radonjić. I zaista je bio uspješan taj sajam preduzetništva. Naravno, pomogla im je i profesorica Snežana Šupić, koja je profesorica preduzetništva. Bilo je raznih stvari i raznih proizvoda koji su naši učenici napravili. Da, o tome smo govorili kroz jedan. Jeste, baš smo govorili. Bilo je savršeno. Također, imali smo sajam hrane, koji su nastavnici iz aktiva poljoprivreda, prehrana i veterina sa učenicima zajedno pripremili. Zaista je bio izvrstan. Također, sajam preduzetništva se održao i u našoj školi i u okviru jednog bazara koji je bio zaista zapažen, značajan. Također, bili ste tu uvijek da sve ispratite i hvala vam puno zbog toga. Imali smo i humanitarno veče posvećeno Iliji Bulajiću, također ste to ispratili, koji su naši učenici, naših 18 učenika koji su odabrani za to veče, pripremili su izuzetan program i skupili smo ne baš malu sumu novca. U saradnji smo to sa Renatom Bulajić i Narodnom bibliotekom Njegoš radili. Zaista zapažen i I posjećen. I posjećeno je bilo zaista i od naših učenika i od drugih sugrađana dragih. Zatim imali smo takmičenje u recitaciji. Opštinsko takmičenje gdje su naše učenice, Anđela Tomić koja je ovdje i druga učenica koja danas nije iz opravdanih razloga sa nama, Lejla Bećirović, osvojila je drugo mjesto, Anđela prva, Lejla drugo. Također Anđela je učestvovala i na državnom takmičenju i također i tamo je oduševila prisutne. Pored toga imali smo saradnju i sa Tehnopolisom. Naše učenice Nataša Mijetović i Teodora Drašković učestvovale su u jednom projektu Žene preduzetnice i profesorice Dragica Radonjić i Snežana Šupić su ih posticale i usmjeravale i bile i mentori u tom projektu. Imali smo još značajnih aktivnosti vezanih. Profesor Vuko Nikolić je bio koordinator, profesor biologije, za dvije značajne aktivnosti. Jedna od tih aktivnosti jeste jedan projekat Zeleni zid, znači koji je u saradnji sa pedagoškim centrom i gimnazijom Podgoričkom, gimnazijom iz Tuzi, također i filozofskim fakultetom. Značajan je taj projekat jer će suština tog projekta jeste da se oslika jedan zeleni zid na dijelu škole, znači zgrade ili krova, i da se time promoviše, znači da se promoviše zelenilo u urbanim sredinama. Imamo također tim u školi kojim koordinira, kao što sam već rekla, pomenuti profesor Vuko Nikolić. I također tim se sastoji od nastavnika i učenika naše škole. Projekat će se završiti krajem oktobra. U narednom periodu su planirana dva ogledna časa i radionica vezana za to. No, vjerujem da ćemo o tome pričati. Pričat ćemo, jeste. To je u toku jedna od zapaženih aktivnosti koja je zaista još uvijek u toku i stvarno je značajna. Također, profesor Vuko Nikolić je koordinator bio i kada smo imali sađenje sadnica povodom svjetskog dana pčela, prvog svjetskog dana pčela. Također ste posjetili tu aktivnost. Također, lokalne uprave su prisustvovali u toj aktivnosti i bilo je zaista značajno. Naši učenici i profesor Vuku su zaista odradili jednu predivnu
predivnu aktivnost. Također imali smo, kada je u pitanju sektor građevinarstva i uređenja prostora, profesori iz tog sektora su ostvarili uspješnu saradnju sa firmom Knauf, koja je održala jednu prelijepu prezentaciju u našoj školi. I također su obezbijedili za tri naša učenika profesionalnu praksu, besplatnu, za dva mjeseca buduća, sad ljetnja. Tako da će, je to zaista jedna od zapaženih aktivnosti. Pored toga, imali smo saradnju, nastavili smo saradnju naravno sa Narodnom bibliotekom Njegoš i gospođom Renatom Bulajić, pa smo odabrani kao škola i učenici koji će učestvovati u snimanju filma dokumentarnog o Nikšiću, i u dijelu kulture su naši učenici. Uskoro će taj film biti objavljen na YouTube-u, znači da ćete imati prilike da se upoznate i sa tim. Naši učenici su zaista dali sve o sebe i bili izvrsni i u toj aktivnosti. Sjajno. Također, naša učenica Milena Šućur i njena mentorka Stanka Marojević, profesorica crnogorskog, srpskog, bosanskog, hrvatskog jezika i književnosti, je bila veoma uspješna, naime, na međunarodnom konkursu mladih literata, Desanka Maksimović. Naša učenica Milena Šućur je ušla u 12 najboljih. Ona je bila naša gošća. Bila je također vaša gošća. Jedina je to stručna škola koja je ušla u tih 12. I bili su zaista njena poezija bila zapažena. I kasnije je gospođa Renata Bulajić i Narodna biblioteka Njegoš upriličili su zajedno sa nama i sa našim učenicima i nastavnicima. Upriličili smo promociju zbirke poezije Milene Šućur u Gradskoj kući. Fantastično. Također, profesorica Ana Delić je mentorka naše Anđele i zaista je jedan izvrstan profesor, izvrstan kolega. Također i Mira Delić, koja je profesorica isto crnogorskog, srpskog, bosanskog, hrvatskog jezika i književnosti i mentorka Lele Bećirović. Da čujemo Anđelu, kakvi su utisci sa ovog državnog takmičenja koje je Marija pomenula, na kom si bila prva, ako se ne varam? Kao prvo, hvala na pozivu još jednom. Veoma sam zadovoljna plasmanom na takmičenju. Ono što jeste bitno za našu školu, kako i za nas, kako i za školu, jesu te van nastavne aktivnosti, jer samim tim mi stičemo, ostvarujemo se na više polja. I ovim putem želim da se zahvalim pedagogici Mariji Draganić i upravi škole što su nam omogućili da mi učestvujemo i da damo sve od sebe i taj svoj talenat da izrazimo, jer ipak ono što je kod nas jedan cilj jeste da mi sve mlade, da njima damo do znanja kakav je značaj za uopšte njihov život, kakav je značaj za njihove, da, upravo, za van nastavne aktivnosti. To je najbitnije. I ranije smo govorili o učenicima prve srednje stručne škole, o tome kakve sve nagrade osvajaju, na kojim takmičenjima. Njih dvoje su upravo predstavnici, adekvatni predstavnici. Evo, Anđela prvog razreda, Petra, ako se ne varam, ti si maturant, jel Lučaš, tako? Lučaš, eto da pomenemo i takmičenje na kojima ste vas dvoje učestvovali. Pa prvo je to opštinsko takmičenje recitatora, a kasnije već humanitarne akcije kojima sam ja presrećna što sam učestvovala stvarno, jer to nas ispunjava i to nam daje neku volju da idemo dalje i da se borimo. Samim tim što pomažemo nekome drugom daje nama snagu i energiju da se borimo za naše bolje sutra. Tako da veoma mi je drago što sam učestvovala u svemu tome. Pa to je veče poezije na kojem sam učestvovao u prvom razredu. Dakle, ti si ljubitelj poezije, je li tako? Takmičenje recitatora je to bilo u krajem 2015. godine. Također, mentorka nam je bila pedagogica Marija Draganić, kojoj zahvaljujem ovim putem. Hvala. Također, tu su različite akcije, upravo pomenute. Humanitarnog karaktera, Humanitarnog karaktera. Tu su i akcije povodom Dana prirode, sađenja biljaka i tako. Tako da, dosta je aktivnosti bilo za vama. Šta posle srednje škole? To Anđelu neću pitati, ima vremena, ali tebe moram da pitam. Kakvi su planovi sad? Da li odmaraš do septembra ili se pripremaš za nove aktivnosti? Krajem septembra nam počinje nastavna godina. Ja sam baš prekjuče, kada je bio upis za fakultet, predao sam dokumente na medicinskom fakultetu Podgorice za smjer farmacija. I sad ostajem da čekam rezultate, da vidimo će li me primiti. Zašto baš farmacija? Pa, šta te tu posebno u srednjoj školi
U srednjoj školi također bio sam farmaceutski tehničar. Aha, dakle, taj, to je redosled koji prosto očekiva, jel taj, tako? Taj posao me privukao jer zaista lijep, lijep, da kažem čist, mm-hmm. human, i dakle pomažemo ljudima da se izliječe, da bolje čuvaju svoje zdravlje. I da bolje žive. I da bolje žive. Sjajno. Marija, da li će se po nečemu posebnom, osim po talentima, po aktivnostima koje su realizovali, razlikovati ova generacija od pređašnjih? Ova generacija je zaista sjajna. Mi smo baš na nastavničkom vijeću i inače komentarišemo mm-hmm. kako je ova generacija zaista sjajna. To je dosta kvalitetnih ljudi koji će biti zaista uspješni, koji su odabrali i adekvatne obrazovne programe mm-hmm. u našoj školi, kojih ima zaista mnogo i divni su i koji su, evo, većinom upisuju također ono što su u školi učili, znači te obrazovne programe za koje su se opredijelili u školi, a neki koji su se opredijelili za neke obrazovne programe u školi, a žele nešto drugo, također imaju zaista mogućnost, podlogu i mogućnost naravno. Da uspiju i na tim drugim studijskim programima i poljima, ako se opredijele za, da li se opredijele za rad ili se opredijele za učenje dalje. Ova generacija je zaista sjajna. Ja sam sad, dok smo pričali, znam, ima dosta aktivnosti koje tako smo je. Organizovali. Evo sad, na primjer, isto, naši učenici se pripremaju, znači tri ekipe, za učenici, znači to su učenici sad već drugog razreda od septembra, mm-hmm. za kviz, čije će kvalifikacije biti u oktobru, to je kviz znanja iz oblasti geografije, istorije i biologije. Tako da su tu mentori profesorca geografije Slavica Musić i profesor biologije Vuko Nikolić, kako smo već pominjali. Tako da će tu, ekipe su od po troje učenika iz drugog razreda, znači farmacije i zdravstvenog tehničara, mm-hmm. tako da će zaista, mislim, naši učenici biti uspješni, kvalifikacije su u oktobru, sada vrijedno uče i rade na tome zajedno sa svojim profesorima, tako da ukoliko dođe do toga da učenici naši prođu, a hoće, ja vjerujem u njih, bit će 16. emisija na televiziji Crne Gore, znači na kojima će se takmičiti naši učenici, učenici gimnazija, crnogorskih i znači, srednjih škola i srednjih stručnih škola. Zaista će to biti značajno. Još jedna aktivnost, ne manje značajna, također profesori fizičkog vaspitanja pripremali su učenike za razne aktivnosti, također uspješni su bili u odbojci, također su uspješni bili u frizbiju. U frizbiju također nekoliko naših učenika koji su profesori fizičkog vaspitanja, profesor Dejan Kalezić, Obren Malović i Vladimirka Krulanović, pripremali i vodili na ta takmičenja i zaista ostvarili su značajne rezultate. Da, o tome smo, o rezultatima smo već govorili. Tako je, nego se ja sjetih i bolje da kažem, ja kažem, volim da pomenem, jer naprijed sam se izvinila ako nešto zaboravim, jer stvarno je bilo značajnih aktivnosti, mnogo, tako da kad bismo pričali o tome, sigurno bi još produžili emisiju. Petra, moram da te pitam, po čemu ćeš ti pamtiti srednju školu? Pa srednju školu... Osim po uspjehu, ali dobro, nećemo sad o uspjehu da pričamo. Po srednju školu ću zaista pamtiti po mnogo čemu. Mm-hmm. Prvenstveno po svojim drugim drugaricama, među kojima sam našao i prijatelj za cijeli život. Mm-hmm. To je ono što je zaista značajno. Tako je. Dalje, pamtit ću po svojim profesorima koji su se zaista trudili da od nas naprave kao prvo bolje ljude, da naprave dobre ljude od nas i naravno koji su se trudili da nas podučuje struci svim njihovim predmetima, a kao i onome što će nas čekati dalje u životu. Ne. Na tom planu moram da pomenem moju razrednu, Snežanu Mirković, njoj ovim putem zahvaljujem, jer ona zaista se trudila, mislim kao Niku, da od nas napravi bolje ljude i zaista i trudila se na tom polju maksimalno. Dalje pamtit ću srednju školu, naravno po maturskoj ekskurziji, mm-hmm. pamtit ću po maturskoj večeri i raznim zgodama i nezgodama koje smo zajednički. Naravno, ali ako bismo pričali o tim zgodama i nezgodama, ko zna kad bismo završili emisiju, tako fantastično. Anđela, kakvi su planovi za naredni period? Ljetni raspust ćeš ti svakako iskoristiti da odmoriš, što ne znam, mislim da za Mariju ne važi. Upravo tako, za Petra još manje, ali dobro. Pošto uglavnom prije nisam pomenula da se također bavim i pjevanje, da, mm-hmm. da ove godine ću učestvovati na Pinkovim zvijezdama. Da, dakle, da moći ćemo da te pratimo, da glasamo za tebe, jeste. Da navijamo. Kad? Od septembra, od septembra, najvjerovatnije. Uglavnom počinju 15. oktobra, ali dok budu završene audicije, dok se završe audicije. Dok počne snimanje emisije. Da, upravo mm-hmm. tako. Dobro. Tako da, ipak, to je veliki uspjeh za mene. Sigurno i za grad Nikšić i za Crnu Goru, jer ipak predstavljati na takvom velikom takmičenju i dati sve od sebe,
zahvaljujući sa 16 godina jeste da je to uspjeh i jeste da treba dosta truda, ali ipak ništa to ne bih mogla da realizujem bez svojih roditelja, bez podrške njihove, jer ko sa 16 godina može nešto da uradi sam. Tako da ovim putem zahvaljujem mojim roditeljima što su mi dali ogromnu podršku i uz mene su od početka, od kad sam to željela stvarno, uz mene su čitavo. I ovim putem ih pozdravljamo. Marija, šta dalje? Ovako sad... Dakle, da li slijedi pauza? Jeste, u ponedjeljak idem na odmor, jednom mjesec dana. Odmah početkom augusta pripremamo se za neke nove aktivnosti, nastavljamo sa ovim lijepim aktivnostima, trudit ćemo se da budemo još bolji, jer uvijek može bolje, treba se truditi. Sad Anđela kaže, ne bi mogla ništa bez svojih roditelja, to je baš lijepo rečeno, ali ja kažem, pomozi mi da uradim sam, znači uvijek se tom krilaticom vodim, pomozi mi da uradim sam, jer može i neko sa 16 godina dosta može. Ali uz podršku. Ali uz podršku. Vas, profesora, mentora i tako naravno, je, i naravno roditelja i porodice koju ona ima, to znam, jer i njena majka se također bavi pisanjem. Ona je pisac i zaista ima dušu, ima širinu i postičuje na pravi način da bude zaista jedan dobar čovjek. Također i Petar isto tako ima podršku svojih roditelja i svih nas, zaista divnih ljudi. Tako da ja sam sigurna da će oboje da uspiju i da će oboje krenuti jednim pravim putem i vidim i treba da vjeruju u sebe i treba da vjeruju u svoje sposobnosti, jer stvarno mislim da će od njih, oni su već dobri ljudi, a postaće i pravi profesionalci. Naravno, mi im to zaista želimo od srca. Hvala vam puno, uživajte u ovom ljetnjem raspustu, a mi se opet vidimo tamo od septembra, sigurno sam. Naravno, hvala i vama puno što ste uvijek tu da ispratite naše aktivnosti i da nas podržite u svemu. Hvala još jednom. Hvala.